Na drugoj konferenciji o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji predstavljeno je 78 naučno-stručnih radova autora iz nekoliko zemalja. Od toga jedna trećina iz inostranstva, sedam zemalja iz inostranstva, znači ovo je internacionalna, međunarodna naučna konferencija. Veoma smo zadovoljni, izlaganja obuhvataju mnogo različitih tema, ove godine smo dodali slobodne zone. Izvršni direktor Svetske organizacije slobodnih zona kaže da je jedan od ciljeva organizacije da širi znanje o slobodnim zonama. Na konferenciji je predstavio rezultate trogodišnjeg istraživanja. Naziv projekta jeste Slobodna zona budućnosti. Radi se o definiciji šta je slobodna zona budućnosti. I danas ću pokazati indikatore kako evaluirati slobodne zone. Naziva se Indeks prosperiteta. U radu konferencije učestvovao je i direktor Luke Solun. Ističe dobru saradnju sa Pirotskom zonom. Prekogranična saradnja i regionalni razvoj jesu teme koje zanimaju mene kao i cijeli region. Određena roba dolazi iz slobodne zone Pirot preko Luke Solun i mislim da će tek prolaziti u budućnosti. Sarađujemo sa Privrednom komorom Pirota i preduzećima u okviru slobodne zone Pirot kako bi omogućili prevoz između Luke i slobodne zone. Podrška organizovanju ove konferencije i od ogranka Srpske akademije nauka i umetnosti u Nišu, ovogodišnjeg suorganizatora skupa. Imaćemo jedan rad sa našeg projekta, jedno uvodno predavanje profesorke Jelene Stanković, tako da to je to, ako se traži naša ocena, nivo je čak i viši u odnosu na prošlu godinu i sa aspekta broja, a također i sa aspekta međunarodne komponente. Konferenciju o ovoj temi ima i Niški ekonomski fakultet. Prodekan Biljana Đorđević kaže da podržavaju i inicijativu organizovanja ovakve konferencije u ovom kraju. Imam rad sa koleginicom, sa dve koleginice danas za ovaj naučni skup, pa govori se o demografskim kretanjima u ovom regionu, koje nažalost nisu naročito afirmativna, tako da ćemo predložiti i neke mere kako da se na neki način stanovništvo iz ovog kraja zadrži u ovom regionu kroz neke preduzetničke inicijative. Gradonačelnik Pirota kaže da je čast za grad da bude domaćin ovakvog skupa i da su ambiciozne ideje i projekti koji su pokrenuti u gradu pokazali više nego očekivani uspeh. Meni je drago što je ovom konferenciji izazvala dosta pažnje i interesovanja i da ima dosta prijavljenih radova i iz zemlje i iz inostranstva. Ova tema je jako interesantna za sve u svetu, znači regionalne razlike, lokalni ekonomski razvoj, uloga lokalne samouprave u lokalnom ekonomskom razvoju su teme koje su svuda interesantne, pa i za Pirot. Ja kažem još jednom da smo ponosni što organizujemo međunarodnu konferenciju i pokazali smo da smo kadri, iako smo mali grad, da smo kadri da organizujemo ovakve skupove i da smo, čini mi se, čak u prednosti od mnogo većih gradova. Dakle, kažem, neki ambiciozni projekti koji su kod nas izazivali zebnju, da li će se ostvariti, pokazuju više nego očekivani uspeh. Osim ogranka Srpske akademije nauke i umetnosti u Nišu, grada Pirota i Privredne komore Pirot, organizatori konferencije su i Fakultet za menadžment Zaječar, Univerzitet Metropolitan i Fakultet za primenjenu ekologiju Futura iz Beograda.